Pozdrav iz Jagodine 11. februarskog prepodneva. Imali smo prethodna dva dana lepo, sunčano, toplo vreme, a u našem gradu nije hladno ni ovog momenta. Temperatura je 8 stepeni, međutim, za razliku od prethodna dva dana, dosta je oblačno. A evo koji su događaji obeležili vikend u Jagodini. Udruženje Bund i Narodna stranka udružili su snage, pa je osnovana nova stranka koja nosi naziv Prava Jagodina. Tim povodom je održana zajednička konferencija za novinare. Član gradskog odbora Narodne stranke Aleksandar Grković istakao je da su sa članovima udruženja Bund postigli visok stepen saglasnosti oko svih tema, te i da je to jedan od razloga njihovog ujedinjenja, dok je Dušan Marković, predsjednik organizacije Bund iz Jagodine, rekao da je ovo zvaničan ulazak njihovog udruženja u politiku. Oni su također istakli da će se boriti za smenu generacija na političkoj sceni u Jagodini, kao i to da je njihova stranka sastavljena od ljudi koji imaju političko iskustvo, a nisu u vlasti. Također, rekli su da je ovo za njih tek početak i da su otvoreni za svaku vrstu saradnje sa drugim organizacijama. A u organizaciji Udruženja dobrovoljnih davalaca krvi Sveta Trojica iz Ribara i Jagodinskog Crvenog krsta, a sa ekipom Zavoda za transfuziju krvi iz Niša, humani ljudi još jednom su želeli da pomognu drugima i da daruju dragocenu tečnost pacijentima ne samo u svom gradu, nego i šire. U Ribaru su se u akciju uključili davaoci raznih starosnih generacija, jer kako su istakli, najvažnije je da njihovo malo nekome znači mnogo i da se obezbede dovoljne količine krvi. Naredna akcija u Jagodini zakazana je za 21. februar. A pre otprilike godinu dana u Jagodini je koncert održao bend Norman Baker iz Velike Britanije i tada je publika pokazala značajno interesovanje i pokazala da poznaje ovaj bend sa kojim će se ponovo družiti sutra u okviru njihove turneje po Srbiji. Taj koncert biće održan i ovoga puta u holu Jagodinske gimnazije Svetozar Marković, a početak je u 21 sat. Eto toliko za ovo uključenje iz Jagodine. Za gledalce televizije Kopernikus, Dejan Milošević.